Pa se svima u ovom videu radimo uglove četvorougla. Izračunaj uglove kod temena AIC četvorougla ABCD na slici. Dakle, mi imamo da je ugao kod temena D 90 stepeni i ugao kod temena B 62. Treba da odredimo uglove kod temena A i ugao kod temena C. S obzirom da je ovaj četvorougao ovom dijagonalom AC podeljen na dva trougla, dakle, odavde ćemo imati da je 58 stepeni plus 62 stepena plus fi jednako, ukoliko se sećamo, zbira unutrašnjih uglova trougla, dakle, ukupno 180 stepeni. Dakle, zbir unutrašnjih uglova trougla je 180 stepeni, pa kad saberemo ova tri ugla, treba da dobijemo 180. 8 i 2 je 0, 1, 5 i 6 je 11 i 1, 12, pa ćemo imati da je 120 plus fi jednako 180 stepeni, a samo fi će biti 180 stepeni minus 120 stepeni, što znači da je fi 60 stepena. Dakle, odredili smo koliko je fi, što znači da će ugao kod temena A biti jednak, dakle ovdje imamo 45, ovo smo rekli da je 60, dakle 60 plus 45, što je ukupno 105 stepena. I isto ćemo tako da odredimo i ovaj nepoznati deo delta, dakle opet sad iz ovog trougla imamo da je 90 stepeni plus 45 stepeni plus delta jednako 180 stepena. Pa imamo da je 135 plus delta jednako 180, pa je delta 180 stepeni minus 135, pa je delta jednaka, ovo je 45 stepena. Dakle, odredili smo deltu i sad ugao kod temena C će biti jednak, dakle, 45 plus, koliko je ovo, 58. Pa će ugao kod temena C biti jednak, 5 i 8, 3, a 1, 4, 5, 9 i 1, 10, dakle, 103 stepena. Ukoliko želite da proverite, vi znate da je zbir svih uglova u četvorouglu ukupno 360 stepeni, pa možete da proverite sa strane. Dakle, imamo ugao kod temena D je 90, kod temena C smo dobili 103, kod temena A smo dobili 105 i imamo da je ugao kod temena B sa slike 62 stepena. Dakle, kada ovo saberemo, treba da dobijemo 360, 103 i 105 je 208, 208 i 62 bit će 270 i kad na to dodamo 90, to je tačno 360 stepena, što je zbir svih uglova u četvorouglu. Idemo na drugi zadatak. Izračunaj uglove četvorougla. Dakle, ovdje na slici imamo zadati četvorougao i sad ćemo samo sabrati sve njegove uglove i izjednačiti sa zbirom svih unutrašnjih uglova, što je 360 stepeni. Pa imamo x plus, dakle to je prvi ugao, drugi je x plus 10 stepena, treći ugao je x plus 60 i četvrti ugao je x plus 2. Da je sve to jednako, 360 stepena. I sad ćemo da sabiramo ove x-eve, dakle prvo nepoznate. Imamo ovdje 1, 2, 3, 4. Dakle, ukupno imamo 4x. Pa sad imamo 10. Plus 60, što je 70, i plus 2, to će biti plus 72 stepena, da je jednako 360 stepeni. Dakle, dobili smo jednačinu. Pošto množenje ima prednost, 4x će nam biti nepoznata i od 360 stepeni oduzimamo 72 stepena. Dakle, 4x će biti jednako, ovo je 8,
288 stepeni, pa će x biti jednako. Nepoznati činilac dobijamo kad proizvod podelimo sa poznatim činiocem, pa će x biti jednako 288 podeljeno sa 4, a to je 72 stepena. Pošto treba da odredimo uglove, dakle imat ćemo da je alfa jednako x, odnosno jednako 72 stepena, beta neka bude x plus 10, odnosno to će biti 72 stepena plus 10 stepena, što je 82 stepena. Delta neka bude x plus 60, pa je to 72 plus 60, što je ukupno 132 stepena. I na kraju imamo gamu x plus 2, što je jednako 72 plus 2, što je ukupno 74 stepena. I ovim smo rešili ovu sliku pod A i sad idemo na sliku pod B. Dakle, imamo potpuno isti, da kažem, slučaj. Samo što sad imamo da je već jedan ugao poznat, pa možemo odmah da napišemo, recimo, da je alfa jednako 90 stepeni. Dakle, kada imate ovakav prikaz sa ovom tačkom, to znači da je to ugao od 90 stepeni. Pa ćemo imati 90 stepeni plus x plus 10 stepeni plus x minus 10 stepeni i imamo plus x minus 48 stepena, da je jednako 360 stepeni, što je ukupan zbir svih unutrašnjih uglova. 90 i 10 je 100, minus 10 je 90 i ostaje nam 90 minus 48, što je 42 stepena. Imamo 1, 2, 3x-a, dakle plus 3x, da je jednako 360 stepeni. 3x nam je nepoznata i 3x je jednako 360 stepeni, minus 42 stepena. Imaćemo da je 3x jednako, ovo bi trebalo da je 318 stepeni, pa je x jednako 318 podeljeno sa 3, x će biti jednako 3, 1, 4, 1, 8, dakle ovo jeste deljivo, samo da vidimo koliko je 3 sa 3, to će biti 1, 18 podeljeno sa 3 je 6, dakle to će biti 106 stepena. Tako da ćemo imati da je beta jednako, recimo, x plus 10 stepeni, odnosno 106 stepeni plus 10 stepeni, što je ukupno 116 stepeni. Gama neka bude x minus 10 stepeni, što je u stvari 106 stepeni minus 10 stepeni, što je 96 stepena. I na kraju delta je jednako x minus 48 stepena. Dakle, imamo 106 minus 48, a to će biti, dakle, 16 minus 8 je 8, 558 stepena. I ovim smo rešili i ovu drugu sliku. Idemo na sledeći, treći zadatak. Za unutrašnje uglove četvorougla važi. Alfa plus gamma plus delta je 254 stepena, alfa plus beta plus delta je 238 i delta jednako 2 puta alfa, odredi ih. Sad odmah iz ove prve jednakosti, alfa plus gamma plus delta je jednako 254 stepena, a ja znam da je alfa plus beta plus gamma plus delta jednako 360 stepeni. Dakle, ja mogu da napišem kao beta plus, pošto je zbir alfe, game i delta 254, umesto toga pišemo 254 stepena je jednako 360 stepeni. I odavde će beta biti jednaka 360 stepeni minus 254 stepena. Odnosno, beta će nam biti, samo da oduzmemo, 6
0, 1, 106 stepeni. Dakle, odredili smo koliko iznosi beta. I sad iz ove druge, dakle, potpuno isti način, s obzirom da je alfa plus beta plus delta jednako 238, a mi znamo da je alfa plus beta plus gama plus delta jednako 360, dakle, i ovde mogu da zamenim. Dakle, uzimamo alfu, betu i deltu i umesto toga pišemo 238 stepena, pa plus gama da je jednako 360 stepeni. Pa će gama biti jednaka, dakle 360 stepeni minus 238. Gama je jednako, ovo je 2, 5 minus 3 je 2 i ovde će biti 3 minus 2, 1. Dakle, gama nam je 122 stepena. Dakle, odredili smo betu i gamu. I ono što nam je još dato u zadatku jeste da je delta jednako 2 alfa. Ajmo da napišemo alfa plus beta plus gama plus delta nam je jednako ukupno 360 stepeni. Dakle, vraćamo se opet na tu polaznu jednačinu i alfu ćemo prepisati pošto nam je nepoznata. Beta nam je 106, gamu smo dobili 122, a za deltu nam je dato da je ona u stvari 2 alfa. Pa ćemo pisati plus 2 alfa da je jednako 360 stepena. Alfa plus 2 alfa je 3 alfa. I sad imamo ovde 106 plus 122, dakle bit će plus 822 da je jednako 360 stepena. 3 alfa će biti jednaka 360 stepeni minus 228, odnosno 3 alfa će biti jednako, dakle ovo sada oduzmemo, to je 2, 5 minus 2 je 3 i 3 minus 2 je 1, dakle 132 stepena. I sad alfa će biti jednaka, dakle nepoznati činilac dobijemo kad podelimo proizvod sa poznatim činiocem, pa je alfa u stvari 3 u 13 4 puta, to će biti 12 podeljeno sa 3, 4, dakle 44 stepena. I vraćamo se kod delte, dakle delta će biti jednaka 2 puta 44, pošto smo dobili da je alfa 44, što znači da je delta 88 stepena. I mi smo ovim pronašli sva četiri ugla. Ukoliko ste nesigurni, uvek saberite na kraju da vidite da li je to 360. Idemo na sledeći, četvrti zadatak. Dijagonala BD deli četvorougao ABCD na dva trougla, jednakostranični i jednakokraki pod A. I pod B imamo jednakokrako pravougli i jednakokraki. Ajmo prvo pod A da rešavamo, dakle treba da odredimo uglove ovih četvorouglova. Pošto je ovaj gore trougao, kaže, jednakostranični, dakle jednakostranični je ovaj gore zato što mi znamo da kod jednakostraničnog, s obzirom da je zbir svih uglova u trouglu 180, dakle oni moraju da budu jednaki i jedino što može da bude jeste 60 stepeni. Tako da imamo da je ovde 60, dakle ovde 60 i ovde 60 stepeni, što znači da je odmah ugao oko temena C jednako 60 stepeni, pa smo već pronašli jedan ugao u četvorouglu. Ugao oko temena D također odmah vidimo, dakle on će biti 60 stepeni plus 38, što je ukupno 98 stepeni. I sad, pošto je ovaj drugi, dakle u tekstu zadatka kaže jednakokraki, onda ovaj ugao ovde i ovaj ugao ovde treba da budu jednaki. Dakle, obeležit ćemo ih sa x, dakle xx. I pošto znamo da je zbir svih uglova u trouglu 180, imaćemo x plus x plus 38 stepena da je jednako 180. X plus x je 2x. I to će biti jednako, dakle, 180 minus 38.
to je 42 stepena, odnosno 142 stepena, pa će x biti jednako, dakle 142 podeljeno sa 2. I x će biti jednako, ovo je 71 stepen. Pošto je x isto što je ugao kotermena A, dakle ugao kotermena A će biti 71 stepen, a ugao kotermena B će biti jednak x plus 60, odnosno 71 plus 60, što je ukupno 131 stepen. Dakle, kad proverimo, odnosno kad saberemo sva ova tri ugla, treba da dobijemo 360, pa imamo 131 plus 71, to je 202, 202 plus 98, to će biti 300, i plus 60, 360, što znači da smo dobili tačne uglove. Idemo na primjer pod B. Kaže, jedan je jednakokrako pravougli, pošto ovdje imamo pravougao, dakle to se odnosi na ovaj ovde trougao, i jedan je jednakokraki. Kad kažemo jednakokrako pravougli, dakle ovde je 90 stepeni, a ova dva ugla će biti jednaka, pošto i osim što je pravougli, on je jednakokraki. Pošto mi znamo da već imamo jedan ugao 90 stepeni u ovom trouglu, a zbir svih uglova će biti 180, pošto su ova dva ugla ista, odmah ću pisati 2 puta x, dakle jednako 180 stepeni, onda dobijem da je 2x jednako 180 minus 90, odnosno 2x će biti jednak 90 stepeni, dakle ako ovaj 90, zbir ova dva će biti 90, pošto su jednaki, pa je to u stvari 45 stepeni. Dakle, ovdje imamo 45 i ovdje imamo 45. Dakle, već smo našli da je ugao kotermena A jednak 45 stepena. Sad treba da odredimo i ostale uglove. Ugao kotermena D također možemo odmah. To je 68 plus 45. 8 i 5 je 13, 3 a 1 i 6 i 4 10 i 1 11, dakle 113 stepena. Za ove gore trougao kaže da je jednakokraki. Pa ako je jednakokraki, pošto je ovde 68 stepeni, dakle trebalo bi da još jedan ugao ovom trouglu bude 68 stepeni, i to će biti ovaj ugao ovde. Dakle, ovdje imamo 68 stepeni i samo treba da pronađemo i sledeći ugao. 2 puta 68, to je 136, pa ćemo imati da je ugao kotermena C jednako 180, kao zbir svih uglova u trouglu, minus 136. Dakle, ovo će biti jednako 44 stepena. I ostalo nam je ovaj ugao kotermena B. Dakle, to je 68 plus 90 i to je 158 stepena. I sad ovdje možemo da proverimo da li je ovo tačno. Dakle, sabiramo sve ove uglove. 158 plus 44, to je 202, i plus 113, to je 315, plus 45, to je 360 stepeni. Dakle, dobili smo da je ukupni zbir 360 stepeni, tako da smo tačno izračunali i ove uglove. Idemo na sledeći peti zadatak. Za uglove alfa, beta, gama i delta četvorougla ABCD važe jednakosti. Dakle, imamo da je beta 2 alfa, gama je polovina beta, i imamo da je delta jedna polovina gama. Odredi uglove tog četvorougla. Da bismo mogli ovo da izračunamo, moramo sve da odredimo preko jednog ugla. I u ovom slučaju možda da to radimo preko alfe. Dakle,
beta je 2 alfa. Pošto je gama jednako jedna polovina od bete, to će biti jedna polovina od 2 alfe, pa se ovo skrati i dobijemo da je gama u stvari isto što i alfa. A što se tiče delte, dakle imamo jedna polovina game, to će u stvari biti jedna polovina alfe. Dakle, razvili smo sve preko jednog ugla da bismo mogli da napišemo na alfa plus beta plus gama plus delta je jednako 360 stepeni. I sad kada zamenimo, dakle alfa je alfa, beta nam je 2 alfa, gama nam je isto što i alfa i delta nam je jedna polovina alfa. Dakle, kada sve ovo zamenimo da dobijemo samo jednu nepoznatu, jer jedino tako možemo da odredimo jednačinu kad imamo samo jednu nepoznatu. Alfa plus 2 alfa plus alfa, to je 4 alfa i plus jedna polovina alfa, to je 4 cela i jedna polovina alfa, da je jednako 360 stepeni. 4 puta 2 je 8 i 1, dakle 9 polovina alfa je jednako 360 stepeni, pa će alfa biti jednako, dakle tražimo nepoznati činilac, 360 podeljeno sa 9 polovina, odnosno alfa će biti jednako 360 stepeni puta 2 devetine. Sad mogu da skratim 9 i 360, 360 podeljeno sa 9 je 40, tako da mi ovde ostaje 40 stepeni, pa će alfa biti 40 stepeni puta 2, što je ukupno 80. Dakle, dobili smo da je alfa 80 stepeni, što znači da će beta biti 2 puta 80, što je 160. Gama je isto što i alfa, pa će biti 80 stepeni. I ovdje imamo jedna polovina od 80, što je ukupno 40. 160 i 40 je 200, 80 i 80 je 160, 200 plus 160 je 360. Tako da smo rešili i ovaj peti zadatak, ujedno posebni za ovaj video. To je to, pozdrav!